Utakmica trećeg kola prvenstva Srbije u Novom Sadu biće odigrana u subotu 14. aprila, kada će vaterpolisti Vojvodine na bazenu sportskog centra Slana Bara na Klisi ugostiti ekipu Zemuna. Vojvodina je u drugom kolu Superlige juče u Beogradu protiv Partizana igrala nerešeno 9-9. Najefikasniji u redovima Vojvodine bio je Šulc sa 3 gola, dok je u timu Beograđana najuspešniji bio Tomić koji je dao 4. U ostalim mečevima drugog kola Superlige postignuti su sledeći rezultati: Zemun Radnički 6-11, Šabac Nais 11-5 i Valjevo Crvena Zvezda 6-14.